Ako ste pratili našu emisiju prošle godine, onda vam nisu strana imena kao što su Levi Sherwood, Danny Torres, Tom Page i tako dalje. Radi se o Red Bull X-Fighters vozačima, koje ćemo pratiti sa zadovoljstvom i u ovoj sezoni. U nastavku najavljujemo sezonu 2015 i upoznajemo najzanimljivije trikove u ovom takmičenju. Petnaesta sezona Red Bull X-Fighter serije ove godine održat će se na 5 lokacija. Neke lokacije su dobro poznate, a neke potpuno nove. Sve počinje 6. marta u Meksiku, gdje je prošle godine triumfovao Levi Sherwood. Druga stanica ovogodišnje turneje je potpuno nova lokacija za X-Fighterse, koji će se predstaviti grčkoj publici u Atini 12. juna. Mjesec dana kasnije takmičenje seli u Madrid, gdje je prošle godine Francuz Tom Page postavio nove standarde u ovom takmičenju izvodeći bike flip. Pretposljednja stanica ovogodišnjeg šampionata bit će Južna Afrika, tačnije Pretorija, gdje je Josh Sheehan prošle godine proslavio titulu prvaka. Kraj šampionata zakazan je za 30. oktobar na novoj lokaciji za X-Fighterse u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Podsjećamo, titulu brani Sheehan, a ove godine konkurenciju ćemo činiti još trojica šampiona ovog takmičenja. Francuz Tom Page, Novozelanđanin Levi Sherwood i Španac Danny Torres. Osim njih, za sigurno uzbuđenje pobrinuće se i dokazani Taka Higashino iz Japana, Remy Bizard iz Francuske te Adam Jones iz SAD-a. Dok se ne desi prvo takmičenje, zagrijaćemo se uz najblistavije momente iz prošle sezone, ali i nazive svih trikova koji se boduju u ovom takmičenju. Uživajte u naredne 2 minute.